Poljaković ističe da su predstavnici preduzeća Stanišić, u čijem vlasništvu se nalazi autobuska stanica u Palama, duži niz godina upozoravali na nezakonitosti u oblasti drumskog prevoza putnika i tražili pomoć nadležnih inspekcijskih i drugih institucija na nivou Bosne i Hercegovine, ali bez rezultata i razumijevanja. Jednodnevna obustava rada je početak pravne borbe kako bi se stalo u kraj nezakonitostima u oblasti drumskog prevoza, prije svega pojavi takozvanih divljih prevoznika koji direktno ugrožavaju poslovanje autobuske stanice. Problem drumskog prevoza putnika nije samo problem Sarajevsko-Romanijske regije, već je to problem na cijelom području Bosne i Hercegovine. Više od 150 voznih jedinica, uglavnom kombi i vozila, svakodnevno ulazi iz susjednih zemalja na prostor Bosne i Hercegovine i vrši neregularan prevoz putnika, čime su daleko više od preduzeća koja gazduju autobuskim stanicama pogođeni sami prevoznici. Odgovore koje smo dobijali od inspekcijskih prije svega službi uglavnom su se odnosila na obrazloženja da nemaju nadležnosti da preduzimaju pojedine radnje, da nemaju dovoljan broj inspektora, da zakonske regulative nisu dobro uređene za ovu oblast, da inspekcija saobraćajna u Srbiji ne radi svoj posao kako treba i tako dalje. Poljaković navodi da nije problem u zakonskim regulativama, već u onima koji treba da vrše kontrolu na terenu u poštovanju tih zakonskih regulativa. Podsjeća da je za međunarodni saobraćaj nadležno Ministarstvo komunikacije i transporta Bosne i Hercegovine zajedno sa saobraćajnim inspektorima na entitetskom i gradskom nivou. Konkretno, u ovoj grani privredi najveći problem prave neregistrovani takozvani divlji prevoznici koji su najviše izraženi u oblasti međunarodnog saobraćaja. Tako da imamo pojavu da putnici u Srbiju i Crnu Goru putuju javnim prevozom koji je registrovan i zvaničan samo onda kad nemaju dovoljno mjesta kod tih neregularnih prevoznika. Mi kao preduzeće koje smo profitabilno i koje pozitivno posluje ne želimo da autobuska stanica koja negativno posluje upravo zbog indolentnog odnosa nadležnih prije svega inspekcijskih službi ugrozi ostatak preduzeća. Mi ćemo u narednom periodu nastaviti sa ovim obustavama rada koje ćemo produžiti, ali ćemo sigurno ukoliko se nastavi ovako nezainteresovanost nadležnih službi za problem koji je jako raširen na ovom našem prostoru obustaviti sa 1. septembrom u potpunosti rada autobuske stanice i promijeniti namjen objekta. Na sve moguće posljedice iz preduzeća Stanišić u godišnjim izvještajima upozoravali su i opštinu Pale i grad Istočno Sarajevo, ali do danas niko nije preduzeo ni jedan korak da se nešto promijeni. Poljaković kaže da će biti primorani da sa 1. septembrom obustave rad ove autobuske stanice, jer ona prijeti da ugrozi ostatak preduzeća koje stabilno posluje. Do tada, kao znak upozorenja, svaki naredni mjesec po jedan dan obustavljaće rad.